Prema istraživanjima Svjetske zdravstvene organizacije, Bosna i Hercegovina se nalazi na petom, odnosno šestom mjestu koje dijeli s Armenijom po broju umrlih na 100.000 stanovnika, a sve od posljedica zagađenja vazduha. Sad kad to tako čujemo, malo je teško povjerovati, ali ako pogledamo ovu sliku grada iza mene, onda i nije tako teško povjerovati u istinitost ovih podataka. Najveći zagađivači su ugalj i ogrjevno drvo koje koriste domaćinstva, kao i emisije štetnih gasova iz industrijskih postrojenja. Mjerenje kvaliteta zraka neke gradovi u Bosni i Hercegovini, kao što su Sarajevo, Tuzla, Zenica, zapravo svrstavaju među najzagađenije gradove u Evropi, naročito ovako tokom zimskih mjeseci. Budite dio projekta BiH ESAP 2030+ i kroz e-konsultacije na web stranici esap.ba šaljite svoje sugestije, mišljenje i prijedloge kako možemo popraviti situaciju u Bosni i Hercegovini kada je u pitanju zagađenje zraka. Udružimo snage u borbi za bolji i čistiji zrak u Bosni i Hercegovini.